I on je, objavio jedan svoj naučni rad na tome. Sada šta se dolazi s naučnim radom? On je javni, postoji taj papir i ja ga imam. Ali recimo naučni časopisi koji su, u kojima je redovno čovjek objavljivao, budući da je on u rangu Keva Beverštoka, u radu Asafa Durakovića, onda ne znam, Dagro, kako se još ko seća, Gintera, profesora Gintera, da to su ljudi koji su bavili osiromašenim uranijom i njim dejstvima. Dakle, on je ponudio ta svoja dva rada sa sirovim podacima iz Velike Britanije i nisu objavili. Međutim, rad je dostupan. Šta se dogodilo, pošto on je radio i Basru i tako dalje, tako dalje. Pa kažu prilike, mi smo u Britaniji, na osnovu posle tih mjesec dana, podatkima za tih mjesec dana, znači 15. maj, 15. juni, pa kaže, tu smo blizu. Znate, kad se kaže Basra, Basra je, grad Basra u Iraku postoje sinonim za veliku smrtnost raka, za rađenje dece sa velikim deformacijama, za gen toksično, tamo je najviše ispražnjeno tog osiromašenog uranijuma.